Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Od ponedeljka 3. jula 2023. počinju radovi na rekonstrukciji kolovoza od centra Vojke do centra Krnješevaca. Put se u potpunosti zatvara. Nadležni apeluju da se koriste alternativni pravci preko Busija i Nove Pazove. Radovi bi trebalo da budu završeni početkom avgusta. Slede agencijske vesti. Nemačka kompanija Hans Grohe otvorila je danas u Valjevu fabriku sanitarne opreme, a predsjednik Aleksandar Vučić je izjavio da je to velika stvar za taj grad i našu zemlju, kao i da će Hans Grohe od kraja sljedeće godine zaposliti 300 radnika i posle do 1000. Tu su i Bicerba i Hisense. Uradit ćemo i brzu saobraćajnicu od Lajkovca do Valjeva, najkasnije do marta. Gasovod treba da dođe u Valjevo, dolazi do 15. oktobra i kada uradimo bolnicu za 90 miliona evra i halu od 15 do 20 miliona evra, to će biti novi grad, rekao je Vučić tokom obilaska fabrike. Podsjetio je da treba da se obnovi i preostali deo barske pruge od Valjeva do Vrbnice na granici sa Crnom Gorom. Srbi sa severa Kosova i Metohije poručili su danas da će, ukoliko se nastavi zulum nad srpskim narodom, biti prinuđeni da odgovore svima koji im žele zlo i sanjaju rat umjesto mira. U Vidovdanskoj deklaraciji, koju je na skupu u severnom delu Kosovske Mitrovice pročitao bivši predsjednik opštine Zvečana Dragiša Milović, Srbi navode da će biti ujedinjeni u borbi za ostanak i opstanak na Kosovu i Metohiji. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić dogovorio je danas sa predstavnicima francuske kompanije Vinci Airports da beogradski aerodrom zaposli još ljudi i da se povećaju plate onima koji rade na sortiranju i prenosu prtljaga. Predstavnici Vincija su predstavili Vesiću plan za rešavanje problema, gužvi i kašnjenja letova na beogradskom aerodromu Nikola Tesla. Ministar Vesić je konstatovao da se situacija na aerodromu značajno poboljšala u odnosu na prethodnu sedmicu, ali da još uvijek nije dovoljno dobra. Državna sekretarka u Ministarstvu poljoprivrede Dušanka Golubović apelovala je danas da se preventivnim merama spreči širenje afričke kuge svinja u Srbiji, jer se bolest širi i na određene zemlje u regionu koje se graniče sa Srbijom. Na elektronski servis e-Agrar prijavilo se 340.000 poljoprivrednih gazdinstava, izjavila je danas ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković, ocenivši da je taj program digitalizacije zaživeo i ispravljene su neke greške koje su postojale. Tanasković je navela kako nije bio lak zadatak da se uspostavi sistem i da se svi prijave, ali su čekali da se posredstvom ovog sistema svima omogući da se prijave i za subvencije. Građane Srbije od 1. jula očekuje poskupljenje cigareta i tečnosti za punjenje e-cigareta zbog akciznog kalendara kojim je predviđeno da cigarete poskupljuju dva puta godišnje. Na cenu cigareta zaračunava se i proporcionalna akciza od 33%, koja bi trebalo da ostane i narednih godina nepromenjena, a na sve to se dodaje i PDV, pa zbog uvećanih nameta proizvođači povećavaju cenu cigareta po paklici za oko 10 dinara. Konačni rezultati završnog ispita za buduće srednjoškolce znaće se u sredu. Dragoslav Živković iz Ministarstva prosvete rekao je za RTS da žalbi i prigovora nije bilo mnogo i najavio da će 28. juna izaći konačni rezultati, a zatim sledi popunjavanje liste želja u četvrtak i petak, da bi 1. jula imali priliku za uvid u podnete liste želja. Prema njegovim rečima, nakon toga sledi dan D, 3. jul, to je datum kada će rezultati raspoređivanja učenika po školama i profilima biti objavljeni i nakon toga sledi upis.
Sara Novčić ponela je titulu đak generacije u osnovnoj školi Boško Pavlukovljević Pinki u Staroj Pazovi, jer je tokom osmogodišnjeg školovanja bila odličan učenik i učesnik brojnih takmičenja iz nekoliko predmeta. Za sportistkinju generacije proglašena je Ekaterina Saksa, a sportista generacije je Justin Jovanović. Proglašenje najuspešnijih i dodela svedočanstava, posebnih diploma i zahvalnica organizovana je juče u svečanoj sali Bele zgrade uz prigodan program pesama, muzike i recitacija koje su pripremili učenici sa svojim nastavnicima. Na početku događaja sve je pozdravila direktorka Zorica Jovičić, koja se zahvalila roditeljima na saradnji, dobrom poslu svojim kolegama i čestitala osmacima koji će ostati upamćeni kao tiha, ali vredna i uspešna generacija. U generaciji 2008. bilo je 99 učenika, od kojih 17 nosilaca Vukove diplome. U subotu 1. jula počinje kupališna sezona na pazovačkim bazenima. Ono što je najvažnije, cene ulaznica su ostale nepromenjene. Kada su u pitanju najmlađi, deca ispod 7 godina ne plaćaju ulaz. Dnevna karta za decu od 7 do 18 godina je 150 dinara, a posle 15 časova 100 dinara. Sezonska iznosi 2000. Odrasli plaćaju ulaz 300 dinara, a posle 15 časova 200, dok je sezonska 5000 dinara. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija se pobrinulo da sve bude sređeno pred početak sezone. Kontrola vode vršit će se dva puta dnevno od strane stručnih ljudi iz vodovoda. Jednom nedeljno vodu će u bazenu kontrolisati i Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Na bazenima će biti spasioci kao i obezbeđenje koje će voditi računa o posetiocima. Svakog dana biće prisutna i dežurna hitna služba za sve vrste pomoći. Radno vreme bazena je svaki dan od 10 do 19 časova. Kao i prethodnih, i ove godine posetiocima bazena biće na raspolaganju restorani brze hrane, kao i kafići sa hladnim napicima. Crveni krst Stara Pazova i Zavod za transfuziju krvi Vojvodine organizuju redovnu 17. akciju dobrovoljnog davanja krvi, koja će se sprovesti u četvrtak 29. juna ispred zgrade opštine u transfuziomobilu u periodu od 8 do 14 časova. Pozivaju se svi davaoci da dođu na ovu akciju i da daju svoju krv, jer vaše malo nekom znači mnogo, a krv znači život. Sinoć je u Vojki počeo turnir u malom fudbalu, koji ove godine okuplja 20 ekipa sa preko 200 učesnika. Utakmice će se igrati naredne dve nedelje na terenima za male sportove u dvorištu osnovne škole Milan Hadžić u popodnevnim i večernjim časovima. Promenljivo oblačno i svežije sutra, mestimično sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom, vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 13 do 17, a najviša od 20 do 26 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan vam ostatak večeri.